Šah je u isto vrijeme igra, sport, umjetnost, nauka i obrazovno sredstvo. Ovladavanje šahovskom igrom razvija nezavisno razmišljanje i težnju za usavršavanjem, kao i uvažavanje tuđeg mišljenja i pravila fair playa. Šah igram zato što je zanimljiva igra. Treba puno logike da se razmišlja i volim šah zato što moj deda igra. Imam za sada 3 pobjede i nadam se prvo mjesto. Pre 2 godine kao izborni predmet u osnovnoj školi Dobrosav Radosavljević Narod u Mačvanskoj Mitrovici uveden je šah. U ovoj školi postoji i šahovska sekcija, te su mališani dobili priliku da se bolje upoznaju sa ovim sportom. Mislim da su deca na pravom putu, jer pored matematike kao prirodne nauke, šah kao jedna zabavno, sportsko, rekreativna, a i naučna igra je vrlo korisna za razvoj dečije inteligencije u njihovom rastu i razvoju. Na gradskom školskom prvenstvu u šahu nastupilo je preko 100 učenika iz 8 osnovnih škola sa teritorije grada. Organizatori ovog takmičenja bili su Sportski savez grada Sremska Mitrovica i Gradska uprava za kulturu, sport i omladinu. Bilo bi dobro da ovaj broj dece nastavi da se takmiče u budućnosti u šahu, da šah ponovo postane bitan i značajan sport na teritoriji grada Sremska Mitrovica i nadam se da će ljudi iz šahovskog kluba shvatiti da u gradu postoji velika zainteresovanost i da bi oni trebali nešto da preduzmu povodom toga da ova deca se zaista bave ovim sportom. Za decu je igra uvod u život, a šah postaje simulacija životnih okolnosti gde dete samostalno donosi odluku koji potez da odigra. Isto se dešava i u životu, pa se šah smatra sredstvom za lakše savlađivanje životnih lekcija.